Kulturno-umjetničko društvo 14. oktobar iz Kruševca je dugogodišnji prijatelj i zadovoljstvo je da sa njima sarađujemo, održavamo koncerte. Oni važe za jedno od najboljih kulturno-umjetničkih društava Srbije. Kutek stila se predstavio publici sa 4 koreografije igre iz Crne Gore, Sandžaka, Leskovca i Vlaške igre, dok je Kud iz Kruševca izveo koreografije iz Negotina, zatim banatske motive, Vranjsku svitu i igre Srbije. Svoju ocjenu sinošnjeg zajedničkog koncerta dao i čelni čovjek Centra za kulturu u Bijelom polju Izeterović. Večeras je brojna bjelopoljska publika bila u prilici da prisustvuje koncertu Kulturno-umjetničkog društva Tekstilac i Kulturno-umjetničkog društva 14. oktobar iz Kruševca, nama prijateljskog grada, društva s kojim smo mi dugo godina u prijateljskim odnosima, sarađujemo jednom godišnje, mi kod njih ili oni kod nas dođu u posjetu i zajednički organizujemo koncerte. Zaista je bilo prijatno prisustvovati ovom koncertu, vidjeli ste jednu sjajnu igru svih mladih, kako iz Bijelog polja, tako i iz Kruševca, i ja sam siguran da će ovakvih projekata i druženja biti i dalje novostrano zadovoljstvo. Mi iz Centra za kulturu smo tokom planiranja godišnjih programa i kulturnih sadržaja u našem gradu predvidjeli ovakav jedan koncert. Evo da vas obavijestim da smo sjutra veče također zajednički u Beranama ćemo imati nastup, upriličujemo zajednički koncert, i to besplatan koncert građanima Berana kao poklon centra iz Bijelog polja i Kulturno-umjetničkog društva 14. oktobar iz Kruševca. S pozicije direktora Centra za kulturu mogu slobodno istaći da sam više nego zadovoljan sa ovim što mi ovdje radimo. Vidite i sami, vi ste u prilici da pratite sve naše programe i zaista ja vam se i ovom prilikom kao i u ranijim obraćanjima zaista zahvaljujem kao medijskoj kući koja redovno prati sve kulturne događaje u našem Centru za kulturu, jer zaista centar zaslužuje da se to i radi. Ja vam čestitam. Zahvaljujem.